У имя Аллаха, милостивого, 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 Uzvišeni Allah Azza wa Jalla iz svoje apsolutne i velike milosti propisao ljudima različite vrste ibadeta. Da bi svaki čovjek mogao sebe naći u nekom od tih ibadeta i da vidi da mu je sklon i da mu posveti više pažnje nego drugim ibadetima. Ne zanemarujući, naravno, i ono čemu nije posebno sklon. Ali u tom slučaju ne sve zanemariti svakako ono što mu je stroga obaveza. Ne govorimo o toj lepezi nekakvoj dobrovoljnih ibadeta koju čovjek može činiti, ali nisu svi ljudi u tom pogledu isti. Od ibadeta koje čovjek može jednostavno činiti, koje mu ne predstavljaju poteškoću, jeste spominjanje uzvišenog Allaha za ođe. I to je jedan od ibadeta za koji čovjek dobiva posebnu nagradu. Došao u hadisu kod imama Tirmizije, kod imama Ahmeda, od Ebu Darda radijallahu anhu, da je poslanik, sam rekao, kaže, zar nećete, kaže, da ukažem na nešto, na najbolje djelo i najpriznatije kod vašeg gospodara, i za koje ćete dobiti najveće stepene, najveće nagrade. I kaže, ono vam je bolje, kaže, udjeljivanja zlata i srebra. Kažu, hoćemo ovo posljednje. Kaže, to vam je spominjanje Allaha. Bolje je neko udjeljivanje, jer spominjanje Allaha se veliča time. Kad kažeš, subhanallah, alhamdulillah, Allah, to je veličanje uzvišenog Allaha. Ne može ništa udjeljivanja biti vrednije od toga. Može u određenoj situaciji udjeljivanje imati posebnu vrijednost i tako dalje. Međutim, veličanje, spominjanje uzvišenog Allaha, to je poseban ibadet. I došao kod imama Tirmizije sa dobrim lancem prenosilaca, a osnova ovoga hadisa je kod Buharije, kod muslima, da je od Ebu Hurere, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, sebekan mufridun, kaže, uspjeli su mufridi. Kaže, ko su mufridi? Allaho poslaniče, kaže, oni koji Allaha puno spominju, kaže, njih će spominjanja Allaha osloboditi tereta. Misli se osloboditi i grijeha, šta na sudnjem? Na sudnjem danu. Odzakirin Allaha kathiru. I oni koji Allaha puno spominju. Došlo na Isu Musana Šarija, kod Buhari, kod Muslima, da je poslanik, on sam rekao, kaže, mesaru ladhi yazkuru Allah, والذي لا يذكر الله مثل الحي والميت. Kaže, primjer onoga koji spominje Allaha i onoga koji ne spominje Allaha je kao primjer živog i mrtvog. Imate čovjeka koji je živ, a imate koji je živ mrtav. Ne spominje uzvišenog Allaha, nego onda kada ga mora jeli spomenuti. I došlo je u hadisu kod Muslima od Ajše da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da je ona kazala, kaže, kjane jezkoru Allahe ala kulli ahjani. Kaže, spominjuje Allaha u svim situacijama. Jer čovjek kada nekoga puno spominje, znači da ga voli, da je vezan za njega, da mu je to preokupacija, je li tako? Ko spominje tamo igrača nekakvog pjevača, ušao, izišao, sjeo, legao, ustao, probudio, zatvorio oči, kad se smije, spominje, kad plače, spominje ga. Znači, vezan za njega. A čovjek koji spominje uzvišenog Allaha zaživa stalno, kome je uzvišen Allah na umu, to je od najboljih ibadeta. Uzkuru Allahe zikran kesira, spominjete Allaha puno. Ibn Abbas kaže u komentaru ovoga ajeta, kaže, Allah je, kaže, svakom, kaže, farzu odredio
granicu. Kad moraš početi, kada moraš završiti, koliko traje, jel tako? Imamo i namaz, i post, i zekijat, sve ima svoje granice, početak, kraj, i nema da ti... Možeš postiti još 2 minute nakon zalaska sunca. Nema posta nakon zalaska sunca. Nakon selama, možeš još nešto dodati u namaz, pazi. Znači, nema mijenjanja tih granica. Osim, kaže, po pitanju zikra. Kaže, po pitanju zikra, kaže, spominjite Allaha mnogo. Spominjite Allaha uvijek. I kad ste bolesni, i kad ste zdravi, i kad ste u mjestu boravka, i kad ste na putu. I kad ste radini, agilni, i kad ste pasivni. I spominjite Allaha u siromaštvu i u bogatstvu. Spominjite Allaha, znači, u svim vašim situacijama. Putujete kopnom, morem, u avionu, negdje gore, spod zemlje, rudar, gdje god. Spominjite Allaha mnogo. Samo taj zikr nema čega. Nema ograničenja. Što više, to bolje. I uzvišeni Allah voli da rob preseli, a njegov jezik šta? Lažan, to tako. Spominjaj Allah. I voli da uvijek da je takav. Ima hadis kod Tirmizije, kod Ibn Mađe, da je došao čovjek od poslanika, sa osam. Kaže Allahov poslaniče, kaže, meni se je nagomilalo, kaže, ti propisa mnogo. Svašto se nešto tu, tako, čovjek, propisi dolazili i to danas ima tako čovjek, kada se pokaje, uđe, on bi ušao u islam, ali on bi dosta toga da zadrži, što je, nije se filtriralo, on bi to da zadrži pri sebi. Pa mu jedno uskrati, pa mu drugo uskrati, pa mu treće, pa dobro, imamo granice. Kaže ovaj čovjek, kaže Allaho poslaniče, kaže kjesur da leje šaraja. Kaže, puno mi je ti propisao Allaho poslaniče. Mnogo toga šarijata ima. Kaže, daj mi nešto čega ću se ja držati čvrsto. Pa mu kaže poslanik, salame, kaže, nekad kaže tvoj jezik stalno bude vlažan raspomenan. Jer on traži nešto što može. Ne vidi čovjek u leđa slomiti, slušaj. Moraš ovo i moraš još ovo i fakat trebaš još i onda mu nabrojiš. Daj mi nešto što ja mogu podnijeti. Evo, kaže, spominje, kaže Allah. I to je fiku u pozivanju ljudi, je li tako? I ta postepenost da nije trebala Kur'an bi došao jedan put. I propisi bi došao jedan put. I ne bilo dokidanja, ne bi bilo postepenosti u objevi, ne bilo postepenosti u zabranama određenu. Nego vidite u svemu tome da je vjerozakonik prilagođen čovjeku i njegovoj prirodi da ga može znači primiti. I zato čovjek i nekome kome, da tako, od koga uzima, neka uzme ono što je najbitnije da se uzme u datom momentu. A kada čovjeka obavezuje nečim, da ga obaveže ono što je najbitnije u datom momentu i da ne potrećuje čovjeka njemu mogućnosti. Naravno, i stvari oko kojih nema diskusije, to je jasno. Da neko pomislio, ne, ti zikri, a ne moraš vanj podne. Nije to niko kazao, tako. Međutim, ne treba ljudi opterećavati. Slušaj, ali ako klanjaš 2 rekata duha, imaš nagradu. A uz to, ako klanjaš i sunenu vudu, i ako klanjaš i istiharu, i ako klanjaš tehijetul mesdžid, i ako klanjaš i ti s njemu nabrojio u 5 minuta, 25 vrsta dobroj namaza, nego znači da mu se daje to postepeno i tako čovjek pogledajte ovoga čovjeka što je došao u poslaniku sa ovom osobom. Za ovaj hadis kaže imam Munzir ibn Mufleh ibn Hađar da je dobar. Da je dobar. Pa je propisano, zikri je propisano mnogim, propisan je na bojnom polju. Iza nakitom fijetan fesputu, ozgoru Allahe kathira. Propisan je nakon namaza. Feda qalaitum us salati fesguru Allah. Propisan je i nakon džume. Feda qalaitum us salati fesguru Allah. Vobtegu min fadlu, ozgoru Allahe kathira. Propisan je nakon hađa.
kad uzvišeni Allah zaođe, kaže فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُ. Kad obrede završite, spominjite Allah. I kaže uzvišeni Allah يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اُذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. O vjernici, spominjite Allaha mnogo i ujutro najveće ga veličajte. Ovo je za koje vrijeme? Molim? O vjernici, Allaha mnogo spominjite, ujutro i najveće ga veličajte. Za koje vrijeme je vizno? Posle sabaha i jakše. Noćni namaz u kibli. Kako? Ono je općen zikr. Uzkur Allah zikran kesira. Spominjete Allaha mnogo. A veličajte ga šta? Te spih. Činite šta ujutro i najveće posebno. Paš, pa gledajte. Spominjite Allaha, znači u svim vremenima, u svim situacijama. Kaže šejhul Islam Ibn Kajim u svome dijelu Erwamilu Sajib. Kaže, zikr ima više od 100 koristi. Pa je spomenuo 60. Jednu po jednu. Kaže ovako, 16 korist. Pod brojem 16 kaže. Korist, kaže, od zikra je, kaže, što je zikr život za čovjekovo srce. Vidio sam, kaže šejhul Islama, svog učitelja, kaže da je sjedio, kaže, spominjao Allaha i rekao bi, kaže, zikr je za čovjekovo srce ono što je voda za ribu. Kaže, kakvo je stanje ribe kad je izvadiš iz vode? Ovo kaže čovjek koji je probao zikr. Da je zikr rana za čovjekovo srce. Možete rekao kazati, pa dobro, ja ništa, zikri, kad stalo naučio da postiš. Uvijek postiš, ali tako. Pa ti hrana ne treba. Tako i čovjek koji ne spominje Allaha i kaže kada spomene, a Ibn Tejmije stalno spominja uzvišenog Allaha. Čak kaže Ibn Kajim u tom svome dijelu istom. El Vabil Sajib kaže, jedne prilike smo kajan Saba. Kaže, pa sam bio iza njega i ostao, kaže, sjeti, kaže, dok nije, kaže, upolovio se da, a on sjedi na istom. Kaže, pa se okrenuo, kaže, prema meni, pogledao me, kaže, ovo je, kaže, moja, kaže, hrana. Kaže, kad ne bi, kaže, jeo, da nisam objedovao, kaže, moja bi snaga pao. I došao je kod Buhari i kod Muslima, Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik rekao, kaže uzvišeni Allah, ja sam prema robu svome onako kako on mišljenje ima o meni. S njim sam kada me spomene, pa ako me spomene u sebi, ja njega spomenem u sebi. A kaže, ako me spomene u društvu, odabranom ugledom, kaže, ja njega spomenem u boljem društvu. Kaže, ako mi prilazi jedan pedal, ja njemu priđem za lakat. Ako mi priđe za lakat, ja njemu priđem za jedan hvat. Koliko kada se ukraši. A ako me, on meni kaže, priđe hodajući, ja njemu priđem žurno, hodajući ili trčeći. Kada me spomene u sebi, ja njega spomenem šta? Jer zikr može biti, čovjek može Allaha spominjati svojim srcem. A najbolje je da spoji srce i jezik. A ako ga spomeneš u društvu, sjediš, kažeš subhanallah, Allah tebe spomene u boljem društvu. I da nema druge odlike od toga, kad ti kažeš subhanallah, spomeneš Allaha, Allah tebe po imenu spomene u boljem društvu. Da nema drugoj odlike za zikr, ništa ti drugo ne bi trebalo. To je dovoljno. Da bi da te spomene neko tamo od poznatih ljudi, ne? Ti došao na hađi, tamo šej Maher drži hutbu i kaže, i evo ja izražavam dobrodošlicu našem hađi Irsadu iz Linca pred 3 miliona hađija.
Znači kad uzviše Allah spomne svoga roba. Zašto? Zato što je rekao subhan. Alhamdulillah. La ilaha. A s druge strane došao hadis kod Ebu Davuda. I Brumađi, da je poslanik, sam rekao, kaže, neće se ljudi sakupiti u jednom mjestu i sjediti u jednom međusu i kaže da ne spomenu Allaha, neće spomenuti čeva. Oni sjede i pričaju. Rekla, kazala. Sva šta su oni nabacali, ali Allaha nisu ni podrazno spomenuli. Kaže poslanik, sa Lozrame, kaže, oni će ustati s tog međusa, s tog sjela, a na tom, u tom međusu je, kaže, kao da su sjedili na okolešine da se okupili. I kaže, bit će im propastan međus. Došlo u hadisu da uzvišeni Allah azza wa dželle ima meleke koji traže hilke zikr gdje se spominje uzvišeni Allah. Halakatu zikr. Ne treba sva da su to halke gdje sede ljudi, halka, i spominje Allaha na način kako je to poznato u određenim krugovima, ali tako, naglas zajednički, možda ima tu nekakvi pokreta. Nije to. Halka znanja je naučni međlis gdje se sjedi. Tu se spominje, što mislite, naučni međlis je nikako večera se nismo spomenuli ni Allah, ni Resulullah. To međlis. Taj međlis je umro prije što se rodio. To je hinak u zikr. Međali su zikr. Su tamo gdje se spominju, gdje se govori o Allahovoj vjeri. Pa traže, je li tako, pa poduži hadis ima, na kraju tog hadisa kaže, stoji da su, onda rekli, kažu, ali gospodar naš, kaže, među njima ima čovjek, kaže, koji nije od njih. On je došao u to sjelo, u to lijepo društvo, gdje je spominje uzvišenje Allah, ali on nije od njih. On je došao iz koristi. On je došao za kakve koristi. Treba sutra imenovati direktora firme, pa eto da. I ne došao nekakvim drugim povodom. Pa uzvišenje Allah kaže humul džulesa la ješka bihim dželisuhum. Kaže, to je, kaže, družina, neće biti nesretan onaj ko sa njima sjedi. Ovaj došao, nema njemu, imalo nije da zikri, ima nije da uči ništa. On se tu zatekao, mi kažemo, igrom slučaja. Piš sve. Sve zajedno. Zato što je našao se šta u lijepom društvu. Kao što je pas Ashabul Kef spomenut u lijepom kontekstu zato što je bio u lijepom društvu. I ne može čovjek naći u lijepom društvu da nekakav hajr ne zadesi. Da te ništa od hajra ne zadesi, zadesilo te je to što se sačuvao šara. Zla. Nisi nikoga pretresao, nisi nikoga tamo ogolarao, nisi nikoga potvarao, nisi nije o kome je ružno. Čuo se nešto korisno. Pa da se čovjek sačuva zla, jel tako? Jer imate ljudi koji, on se ne može sačuva zla, nego kad spava. Jemu je sad ibadet. Zikr, spominjanje uzvišenog Allaha za ođelu, naravno, to je polje široko. Došlo je u sunnetu, posebni su došli zikrovi, forme zikrova određene za koje imaju posebne nagrade. Kao što je subhanallahi wa bihamdihi, la ilaha illallah, wallahu ekbar. Došao je kod imama muslima u sahihu, od Semur ibn Džunduba radijallahu anhu, da je poslanica osa rekao, kaže, najdraže su Allahu četiri riječi, četiri zikra. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu ekbar.
Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala yadurruke bi ejihim nebedanet. Kaže, i ne smetati kako god da počneš. Kažeš, la ilaha illallah, walhamdulillah, subhanallah, redosled nije bitan. Ne smeta kako god da počneš. Najdrži zikra Allahu, šta? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. To ove su riječi sadržale ovaj osnovu, jel tako, teuhida i vjerovanja uzvišenog Allaha za uđenu. Kaže poslanica osnovne, kaže, hudu uđenu ne tako me nar, kaže, uzmite sebi svoju zaštitu. Uzmite sebi paravan kojim ćete se zaštiti do vatre. Kaže, šta je to Allahu poslaniče? Kaže, to su riječi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu, wallahu akbar. Kaže, oni će doći na sudnjem danu ispred čovjeka, iza čovjeka, i sa strana. Štite čovjeka, te riječi. Tako. I došao od iskod muslima da je poslanica, sam rekao, kaže, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, kaže, draže su mi neko sunce, sve što je obasjalo. Šta sunce obasjalo? Samo zemlju? Zemlja je jedna mala tačkica koju sunce obasjalo. Mnogo više od toga. Tako. Kada je poslanik Salosana bio na Mjerađu, sreo Ibrahima na Islam. Pa mu je rekao Ibrahima na Islam, kaže, o Muhammed, kaže, poselami svoj, kaže, umet od mene. I prenesi im, kaže, da je dženecka zemlja lijepa. I da je voda u dženetu pitka, ukusna. I kaže da je وَأَنَّهَا قِعَانٌ da je dženet qi'ana. Qi'an je zemlja koja je čista, brisani prostor, nema ništa na njoj. A kaže da su sadnice, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Sto sadnice. Čovjeku kaže, subhanallah, alhamdulillah, budemo zasadjeno šta? Palme u džennetu, je li tako? Subhanallah, bihamdi, subhanallah, lalzim. Svaki zikr ima palmu, a nema ni jednog drveta u džennetu, a da njegovo stablo nije od zlata. Kako je rekao poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. I ko kaže 100 puta u jednom danu, subhanallah, bihamdihi, oprostit će mu Allah grijehe, tamo nije bilo koliko morske pjene. Naravno, da li su to i veliki i mali grijesi, tako dalje, tu je razilaženje među učenjacima. Uglavnom, to je ono što oprašta grijehe čovjeku. Kelimetani, hafifetani, ale lisan, thakiletani, ale mizan, habibetani, ale rahman, subhanallah, bihamdihi, subhanallah, ma'azim. Dvije riječi koje su jednostavne na jeziku. Lahke jeziku za izgovoriti. Teške nevagi. Drag je milostivom, a subhanallah bihamdihi, subhanallah lazim. To je hadis koji drži Buhari muslim. Ovo je zadnji hadis kod Buhari u Sahih. Ovim je hadisom Buhari je zapečatio svoj sahih. Bar tako mislim. Subhanallah. Kelimetani hafifetani wa lisan. Dvije riječi koje su lahke na jeziku. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah al-azim. Ima muslim zabilježio da je jednog dana poslanik sa osreme klanjali su sabah. I Abbas to prenosi. Pa je Džuvejrija radijallahu ta'ala anha, Džuvejrija bint al-Haris, majka vjernika, ostala na svom mjestu gdje klanja sabah. A poslanik je izišao iz kuće, otišao. Pa se vratio u vremenu, ujutro, u vremenu duha. Pa je nju zatekao na istom mjestu.
Kaže, tu si uvijek kako si bila? Kaže, jesi. Kaže poslanik, Salosanem, kaže, a, ja sam, kaže, rekao 4 riječi, 3 puta to ponovio. Kaže, bolje su svega toga što si ti govorila danas. 4 riječi rekao, kaže, bolje su svega, nije uvijek količina koju je čovjek izgovorio, nego vrsta je bitna. Šta je izgovorio? Pa je rekao, subhanallahi, adede halpehi, subhanallahi bihamdihi, adede halpehi, oriba nefsihi, ozinete aršihi, omidade, kelimate. Slavljen neka je gospodar, neka mu je hvala, onoliko koliko ima njegovih stvorenja. I onoliko koliko je on zadovoljan. I onoliko koliko je težak njegov prijestol. I onoliko koliko je mastila da bi se ispisala njegove riječi. Šta mislite tim količinama? Koliko je njegovih stvorenja? I još više od toga koliko je on šta? Zadovoljan. I zato je spravo rekao poslanica, ali sam šta, Džoveri, kaže, rekao sam riječ koje su vrijedni od svega toga što ste kazala do sada. I onda kažete tamo negdje neko od učenjaka odnio nagradu veliku u odnosu na pobožnjaka. Kako ne bi odnio kad zna šta treba kazati, kada treba reći? Jer zikrovi koji su došli u određeno vrijeme da se govore, oni su u tom vremenu bolji od bilo čega drugog. Pa su čak bolji i od učenja Kur'ana. Iako učenje Kur'ana u odnosu na zikrove bolje, definitivno. Međutim, zikru određeni u određeno vrijeme ne može zamijeniti učenje Kur'ana zikru u tom vremenu. Čak je ponekad i zabranjeno da taj zikr mijenjaš učenje Kur'ana, poput učenje Kur'ana na sečetu. Ili na ruku, je li tako? Ima zikr koji ne smije zamijeniti učenje Kur'ana. Iako učenje Kur'ana definitivno vrednije od zikra, oko toga nema razilaženja. Međutim, poznavanje, znači, tih propisa je bitno. Šta kažemo kada je namaza? Vezano za zikr. Ili na u zikru posle namaza. Šta kaže? Allahumme, e'inni, ala zikrike, o šukrike, o posti ibadet, a pomozi mi. Gospodar moj, pomozi mi da te spomni. Aj, nećeš. Ako te uziš, ja ne pomogne, tu nećeš. Jedeš i zaboraviš. Uvijek je tako, bismillah, fi'uli, uahit. I to kad se je završio. Da Allah ne pomogne i on te ne učvrsti u tome i ne olakša ti da ga spominješ. Kaže poslanik svog hadisa koga bilježi u Tabarani, se njemu odjevo i bilježi ga prije toga imam Ebu Davud. Kaže da sjedim poslije sabaha i spominjem, kaže, Allaha do izlaska sunca, to mi je, kaže, draže nego da oslobodim 4 roba od sinova Ismailovih. A kada se nije postoja iz Indije dok ne zađe sunce, spominjem Allaha, kaže, to mi je draže nego da slobodim 4. I kaže poslanik, on sve kaže, ko od vas nema snage da trpi noć? Što znači trpi noć? Klanja noć. Tako je. Klanja noć i namaz. Tako je, ne bih bježa. Da klanja noć i namaz. Kaže, i nema snage da izdvaja na Allahovom putu, i nema snage da suprostavi neprijatelju, kaže, neka spominje što više Allah. Neka spominje što više uzvišeno Allah. Kod muslima hadisu da se da al-Hudrija da je jedne prilike Muavija izišao među ljude, a oni sjede i zikre. Kaže, šta vas je okupilo ovdje? Kažu, pa ništa, spominjamo Allah. Kaže, tako vam Allah, ništa vas drugo nije okupilo nego tu. Pa kažu, ništa drugo nas nije okupilo. Kaže, nisam ja, kaže, od vas tražio da mi potvrdite ovo što ja, niti sam ja, kaže, sumnjao u vaše riječi. Nego, kaže, ne, prilike, mi smo sjedli s poslanikom, sa osanome, kaže, pa iziš ovdje nas. Pa nas je upitao, kaže, šta vas je okupilo?
kažu okupno sa lopom, sam će sjedimo i zahvaljamo Allah što se uputio islam, što smo muslimani. Kaže, tako vam Allaha, ništa vas drugo nije okupilo. Kažu, tako nam Allaha, ništa vas drugo nije okupilo. Kaže, nisam ja vas, kaže, pitao zato što vam ne vjerujem. Da, jeli. Nego kaže, došao mi je, kaže, malo prije, kaže, Džibril obavijestio me, kaže, da se Allah ponosi s vama pred meleke. Pa je tio poslanica da to bude šta? Upečatljivije koji. Protivno mi se ne bi uvješen Allah ponosio s nekim koji se je sastao tu da zikri radi nekakve, jel tako, dunjaloške koriste nekakve drugi motiva i povoda. I došao u hadisu kod Abdulmelika ibn Ahmeda, Tenesa radijallahu ta'ala anhu, kaže, nema ljudi koji se, kaže, okupe na jednom mjestu, kaže, ispominju uzvišenog Allaha za uzvišenog, želeći time nagradu od njega, a da, kaže, neće vlasnik sa neba povikati, kaže, ustanite, oprošteno vam. Kad budilet se jatakom hasanata, kaže, vaši grijesi su zamijenjeni dobrim djelom. Tako je zbrižba mahanca, dobrim lancem prozir. Znači, sastanu se, spominju Allaha i kaže, oprošteno vam je, ne to, više od toga. A to je da su grijesi zamijenjeni šta? Dobrim djelima. Kada je upitan poslanica, on kaže šta je plijen, odnosno šta je nagrada za međlise zikra, kaže poslanica, on kaže el džennetu el džennetu. El džennetu el džennetu. I došao ovdje iskod imama Tabrani sa dobrim lancem od Ebu Derda da će uzvišeni Allah na sudnjem danu proživjeti neke ljude koji imaju svijetla lica. Ljudi će biti svijetlih lica. Pa će im zavidjeti drugi, a ovi neće biti poslanici. Pa je jedan pustinjak kleknuo na koljena ispred poslanika, sa osam, i kaže, Allah poslaniče, molim te, kaže, opiši nam ko su ti ljudi. Pa je rekao poslanik, on kaže, to su ljudi koji se, kaže, vole u ime Allaha iz različitih planova i različitih plemena. Kaže, okupilo ih je to da spominju Allaha. I kaže poslanik, on sad kada neka od vas prolazi pored dženeckih vrtova, kaže neka okusi nešto iz njih. Kažu šta su to dženecki vrtovi, ali opasneće kaže to su hileku zikr. Jeste li tako gdje se spominju? Neko spomeni Allaha. Pa spomeni ga i ti. Spomeni ga i ti. Imaćeš za to veliku nagradu. Pa čovjek, treba gledati da bude u stalnoj vezi sa svojim gospodarom za ođelu, da ga spominje, da ga se sjeća. Jer onaj koga se sjeća, sjetit će se njega uzvišeni Allah kada mu bude najpotrebnije. Međutim, ko se ne sjeća uzvišenog Allaha nego kada mu bude problem, jel tako, i potreba, nije problem, lijepo je. I tada ne treba ni tada da bude nemaran. Pa da kaže, kad nisam Allaha se sjetio u blagostanju, neću ni sada. Ne, pogrešno, sjeti ga se, nije problem. Ali puno veće predispozicije imaš i izgleda da se uzvišenje Allah da zove i da te pomogne. Ako se ti njega sjetiš u vaktu blagostanja, jel, da se on tebe sjeti u vaktu nedaće.